28-godišnji Milo Ilić likvidiran je oko 16 sati i 20 minuta u ulici Oktobarske revolucije kod autobuske stanice u Podgorici. On je ujedno nova žrtva rata crnogorskih kriminalnih klanova. Kako je to izvanično potvrđeno iz uprave policije, Ilić je po policijskim evidencijama bio pripadnik jedne organizovane kriminalne grupe. Naš sagovornik iz istrage dodaje da je važio za osobu blisku kavačkom klanu, tačnije podgoričkom ogranku kojim je šefovao Veselin Kalezić, ubijen u novembru prošle godine. Prema prvim rezultatima istrage, za sada nepoznata osoba sačekala je Ilića da izađe iz kladionice i u trenutku dok je prilazio svom džipu marke Grand Cherokee u njegovom pravcu ispalila kišu metaka. Tokom izviđaja je pronađeno čak 15 čaura, a isti sagovornik dodaje da je ubica pješke prišao Iliću i u njega pucao iz neposredne blizine, nakon čega je pobjegao. Okupljeni građani kažu da nisu vidjeli šta se dogodilo i žale za stradalim mladićem. Ja krenu da idem do autobuske, ja sad dođu da kad vidim, znao sam oca pokojnog, džeda pokojnog sam uznao, a i ovog malog sam ga znao ovako kao mirnog momka, dalje ne znam. Katastrofa. Svaki komentar je suviše. Šta ima više da priča? Bruka i sramota i grota i... Momak nema ni 30 godina. Iz policije je saopšteno i da u koordinaciji sa tužilaštvom preduzimaju intenzivne aktivnosti na identifikovanju lica koje je počinilo ovo krivično djelo. Uviđajem rukovodi viši tužilac Miloš Šoškić, a kako saznajemo, istražitelji su već počeli sa izuzimanjem video snimaka sa nadzornih kamera.